Dobar dan iz studija radio televizije Doboj. Pratite novo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Slijede priče koje su obilježile proteklu sedmicu. Objekat Doma zdravlja u Doboju bio osvjetljen ružičastom bojom s ciljem promocije Međunarodnog mjeseca borbe protiv karcinoma dojke. Statistički podaci su poražavajući. Karcinom dojke predstavlja vodeći uzrok oboljevanja i umiranja od malignih bolesti kod nas i širom svijeta. Godišnje u Srpskoj oboli oko 600 žena, a 150 izgubi život. Preventivni pregledi su važni, a treba da počnu kada žena postane svjesna sebe i svojih grudi, poručuju ljekari. U preventivne preglede spadaju samo pregledi ultrazvuk, mamografija i po preporuci ljekara magnetna rezonanca. Smjernice su za mamografski pregled različite. U nekim zemljama je to od 40. godine, ali najbolje je da se obratite svom izabranom ljekaru, radiologu, i on će vam preporučiti sad u zavisnosti od građe grudi, od veličine grudi, preporučuje se da li ultrazvučni pregledi da dopuniti mamografskim pregledima. Ono što mi želimo od početka da podstaknemo jesu ti samo pregledi koje žena treba da obavlja svaki mjesec, prvog dana menstruacionog ciklusa. Dom zdravlja Doboj jedan je od rijetkih u Srpskoj koji posjeduje mobilni mamograf. Nabavljen je 2020. godine i od tada je mamografski pregled dojke dostupni ženama u ruralnim dijelovima grada. Naša kampanja traje aktivno već 6 godina. U tih 6 godina mi smo uspjeli zaista mnogo toga da uradimo, ne samo u centralnom ambulanti, nego upravo i u terenskim ambulantama i u svim onim područjima u kojima je potrebna jedna vrsta ovakvog pregleda. I ono što mogu reći jeste da mislim da je negdje preko 2.500 žena pregledano u posljednje 3 godine, što mobilnim mamografom, što ovdje u centralnoj ambulanti, i to je zaista, rekao bih, jedan od najboljih i najuspješnijih preventivnih poduhvata u Republici Srpskoj, ne samo na ovom ovdje našem prostoru, nego u kompletnoj Republici Srpskoj. Mobilni mamograf nabavljen je uz podršku Gradske uprave Doboj, sa kojom Dom zdravlja ima odličnu saradnju. Redovno organizuju edukativna predavanja za zaposlene u gradskoj administraciji. Od 2019. tako i ove godine održano je predavanje za žene zaposlene u gradskoj upravi upravo povodom mjeseca oktobra, odnosno mjeseca borbe protiv karcinoma dojke. Imali smo i druga predavanja. Ono što bih željela da istaknem, da kažem da je saradnja između gradske uprave i doma zdravlja odlična i da ćemo naravno nastaviti u budućnosti, ne samo u sferi edukacija, nego i u drugim sferama, kako bi doprinijeli zdravlju i dobrobiti svih naših građana i zaposlenih. Iz Dobojskog doma zdravlja pozvali su sugrađanke da u četvrtak 24. oktobra u 12 časova simbolično učestvuju u šetnji od objekta gradske uprave do parka Narodnih heroja, gdje će po dolasku biti uručeni i poklon bonovi. Oktobar je inače međunarodni mjesec borbe protiv raka dojke. Zaštiti znak je ružičasta boja i ružičasta vrpca, a u znak podrške ženama koje se bori sa ovom opakom bolešću i njihovim porodicama, ali s ciljem podizanja svijesti o značaju prevencije, u toj boji zasijao je i objekat Doma zdravlja Doboj. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj, evidentirano je tokom ove godine 5 slučajeva vršnjačkog nasilja, čiji su izvršioci bili dječaci. Sa ciljem da se učenici upoznaju sa pojmom vršnjačkog nasilja, načinom ispoljavanja i posljedicama koje ostavlja vršnjačko nasilje na djecu u sklopu kampanje MUP-a Srpske Stop vršnjačkom nasilju, organizovano je predavanje za đake Dobojske osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Na ulici ili u školi vršnjačko nasilje je sve prisutnije, podjednako je zastupljeno i psihičko i fizičko nasilje. Najpopularnije je ono na društvenim mrežama. To potvrđuju i sami đaci koji u posljednje vrijeme često svjedoče koškanju među drugarima. Drugari se često udarali i mi smo prišli, razdvojili i govorili da to nije dobro i pozvali smo nastavnike i oni su to isto riješili tako. Često zbog svađa, kad neko koristi, na primjer, telefon, onda oni kažu, opomenu prije nego što dođe nastavnik, on to ne poslušaju pa se potuku, a onda ih mi smirimo i to je to. Dolazi do konflikta, obično su to neke sitne provokacije koje izazivaju neke burne reakcije između učenika, obično dječaka.
obično su to neke psovke i onda se neko nađe uvrijeđen i tu počinju fizički obračun. Teško odrediti granicu kada je riječ o dječjoj svađi, koškanju ili gurkanju, a kada je to u stvari vršnjačko nasilje. Alarm se pali ukoliko se fizičko nasilje ponavlja više puta. Prate sve u Dobojskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić. Mi smo sada uzeli na mjesečnom nivou da vodimo tu evidenciju u stvari pedagog škole, da vidimo koliko se pojavljuju slučajevi. Svaki odjeljenski starešina je obavezan da prijavi bilo kakav vid ili da primijeti bilo kakav oblik vršnjačkog nasilja i nismo, u septembru mjesecu nismo imali, evo oktobar teče, za sad imamo razgovore sa djecom, pojave pojedinačno 2-3 učenika, ali nemamo nešto više sad za ovaj period od početka školske godine. Ako je ovo fizičko nasilje koje najčešće se dešava, ako se ponavlja više puta, onda se kreće u neku redovnu proceduru razgovora sa odjeljenskim starješinom, djetetom, pedagog sa djetetom, imamo od ove godine i psihologa, psiholog sa djetetom, sa roditeljima, a ako je potrebno uključujemo centar za socijalni rad i policiju. Do sad nismo imali, za sad u stvari nismo imali te potrebe još, što ne znači da neće doći do toga, pokušavamo da to spriječimo i da to obavimo onako nekako još uvijek na nivou škole. Na području nadležnosti Policijske uprave Doboj u proteklih 9 mjeseci evidentirano je 5 slučajeva vršnjačkog nasilja, čiji su izvršioci bili dječaci. Riječ je o 4 maloljetna i jednom punoljetnom licu. Konkretno u pojedinim slučajima imamo događaj u jednoj od škola gdje je učenik trpio prvenstveno psihičko nasilje prouzrokovano njegovim imovinskim stanjem, a zatim odbacivanjem ostatka društva koje se dalje manifestovalo kroz fizičko nasilje. Ostali su približno slični, međutim, nijedan događaj nije isti. Imamo dešavanja kao što je fizičko nasilje koje se pokazalo kao rezultat prvenstveno nasilja na internetu, putem društvenih mreža itd. U sklopu kampanje Stop vršnjačkom nasilju održano je predavanje za učenike Dobojske osnovne škole Vuk Karadžić koju sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske kako bi se učenici upoznali sa pojmom vršnjačkog nasilja, načinima njegovog ispoljavanja i posljedicama po žrtvu i izvršioca nasilja te podizanju svijesti o blagovremenom otkrivanju. Ova kampanja ujedno unapređuje saradnju formiranih multisektorskih timova u koje su uključeni direktori škola, prosvjetni radnici, roditelji, centri za socijalni rad i policija radi sprečavanja eskalacije vršnjačkog nasilja. Bezbjednosna situacija na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća od januara do septembra ove godine. Rečeno je ovo na redovnoj konferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj od januara do septembra evidentirano je 755 krivičnih djela, što je za oko 16% više u poređenju sa istim periodom 2023. Tokom 9 mjeseci evidentirano je 589 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta bila su krivična djela protiv imovine, ukupno 269. U posmatranom periodu evidentirano je i rasvjetljeno 64 krivična djela protiv života i tijela. Od kojih jedno krivično djelo teško ubistvo, 6 krivičnih djela teška tjelesna povreda i 57 krivičnih djela tjelesne povrede. A u istom periodu prethodne godine evidentirano je 73 krivična djela, znači imamo smanjenje za 12,3% od navedenih 64 krivičnih djela, 7 krivičnih djela izvršeno od strane nepoznatih izvršilaca ili više njih i sva ta krivična djela su i rasvijetljena. Znači ovdje imamo smanjenje i povoljniju strukturu u odnosu na isti period prošle godine. Za 9 mjeseci Dobojska policija evidentirala je 62 krivična djela i 250 prekršaja iz oblasti zloupotrebe opojnih droga. Otkriveno je od januara do septembra 78 krivičnih djela privrednog kriminaliteta kojima je pričinjena materijalna šteta u iznosu od oko 2,8 milijuna konvertibilnih maraka. Tokom 9 mjeseci dogodila se 661 saobraćajka u kojima je poginulo 9 lica. Teže je povrijeđeno 64, a lakše povrede zadobila su 344 lica. I dalje veliki broj lica koja učestvuju u saobraćaju pod dejstvom alkohola,
Ukupno takvih lica isključeno iz saobraćaja je 2325, opet onaj, kao što smo pričali ranije, prosek oko nekih 250 lica koja mjesečno, koja je isključena iz saobraćaja, koja voze pod dejstvom alkohola. Smanjen je broj narušavanja javnog reda i mira za 9,5%. U periodu iza nas Dobojska policija obezbeđivala je veliki broj javnih skupova. Policijska uprava Doboj je u prethodnom periodu znači izvršila obezbeđenje predizborne kampanje, također dan izbora i ovaj period postizborni. Obezbijedili smo veliki broj skupova, imali smo 250 pratnji glasačkog materijala ukupno u cijelom tom periodu. U policijskoj upravi Doboj je bio formiran štab kojim je rukovodio načelnik policijske uprave. Što se tiče samog tog perioda, imali smo u predizbornoj kampanji dva narušavanja javnog reda i mira na skupovima. Što se tiče samog procesa izbora, imali smo evidentirano ukupno 3 krivična djela i jedno narušavanje javnog reda i mira. U tom postizbornom periodu nismo imali događaja evidentiranih vezano za izbore. Na ovoj konferenciji za novinare iz policijske uprave Doboj su podsjetili vozače da je od 1. novembra obavezno posjedovanje zimske opreme na autima bez obzira na vremenske uslove. Prva Kragujevačka gimnazija je najpoznatija i najstarija gimnazija u Srbiji. Đaci i profesori ove škole stigli su i u Doboj. Narednih nekoliko dana bit će gosti Dobojskoj gimnaziji Jovan Dučić. Ovom posjetom zvanično je počela saradnja ove dvije škole. Fokus je na vannastavnim aktivnostima. 4 učenika Prve Kragujevačke gimnazije borave kod svojih vršnjaka u Doboju. Jedna od njih je Iva Milanović, koja je ispričala da su joj prvi utisci iznad očekivanih. Rekla je da su domaćini odlični, da uživaju u druženju, kao i da je Doboj divan grad. Meni se mnogo sviđa kako grad izgleda, uopšte čak i ne mislim da je toliko mali koliko ga predstavljaju. I atmosfera je prelepa, jako je prijatno, ljudi su izuzetno otvoreni, svi su komunikativni, razgovaraju sa nama, svi su nas dočekali otvornih ruku od učenika do profesora do direktorke i stvarno nemam ništa negativno da kažem. Saradnja dvije gimnazije, Dobojske i Kragujevačke, za početak se zasniva na muzici. Počela je odmah ta saradnja, za svega pola sata na muzičkoj radionici uvežbali su članovi 2 hora, 3 kompozicije. Odlično se uklapamo jer mi kao organizacija i kolaboracija između gimnazije u Kragujevcu i Doboju zajedno sarađujemo baš radi muzike i smatram da je muzika jedna od najljepših načina za konekciju i najbolji način izražavanja emocija i slično. Da se glasovi đaka dvije gimnazije odlično uklapaju, potvrdila je profesor muzičke kulture u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji Suzana Jevtović, koja je inače magistar muzičke umjetnosti. Kako je rekla, ne postoji ni jedna kulturno-umjetnička manifestacija, akademija, a da nisu uključeni hor, orkestar, etno ili dramska sekcija, kroz koje učenici proširuju svoja znanja. Mi imamo istu kulturnu baštinu, ali funkcionišemo u različitim školskim programima, tako da deca imaju tu mogućnost i da se uporede i da vrednuju i sebe i druge, i mnoge benefite imamo od ovakve jedne saradnje. Horska sekcija godinama je prisutna u Dobojskoj gimnaziji, a odnedavno je ova škola kao jedina srednja škola u gradu koja ima nastavni predmet muzička kultura osnovala muzički bend. Ima 10 članova u bendu. Imamo bubanj, gitare, klavijature, pjevač, ali sad trenutno je pretežno neki zabavni žanr strane kompozicije i tako. Do saradnje dvije gimnazije došlo je u sklopu projekta Multikulturalni dijalog, najavljuju iz Dobojske gimnazije uzvratnu posjetu. Dogovorili smo u novembru ili najkasnije u decembru da će grupa naših profesora zajedno sa učenicima posjetiti Kragujevac i posjetiti gimnaziju. To će prije svega biti učenici koji su bili domaćini, odnosno koji su u svojim domovima ugostili djecu iz Kragujevca i naravno ona djeca koja učestvuju danas u horu, odnosno koji su članovi školskog benda. Nije ovo jedina škola iz Doboja koja u sklopu projekta Multikulturalni dijalog sarađuje sa nekom školom iz Srbije. 3 godine saradnju sa istoimenom školom u Aranđelovcu ima osnovna škola Sveti Sava.
Svakako su oduševljeni našom disciplinom u školi i time kako učenici na časovima reaguju na nastavnike za vrijeme odmora. Vidimo da oni mnogo više radi na promociji. Mi nekako mnogo radimo, imamo odlične rezultate, mi smo svakako jedna od najuspješnijih škola u državi što se tiče u Republici u stvari, što se tiče takmičenja, ali nekako izostane i taj moment da mi pričamo o tome. Mi smatramo da se rad prepoznaje i priznaje, ali treba mnogo više to da se promoviše. Znanje nema granice, umetnost je nešto što nas povezuje, zajednička kulturna baština je nešto na čemu mi trebamo da insistiramo i pre svega ovdje kroz školu i kroz školske programe da obogatimo naš rad po svim nastavnim predmetima. Projekat Multikulturalni dijalog ima za cilj povezivanje škola srpskog govornog područja, različitih nastavnih planova i programa. Svjetski dan hrane obilježava se svake godine 16. oktobra. Ovaj datum već 6. godinu obilježavaju i učenici osnovne škole Radoje Domanović iz Osječana. Ovogodišnja tema bila je Evropska kuhinja. Halve, baklave, tulumbe, pite našle su se na štandu 9. razreda kao tradicionalna turska jela. Nađa Pavlović pripremila je neizostavnu tursku poslasticu, hurmašicu. Ne znam baš cijeli recept, ali znam da se u ove hurmašice dodaje i pekmez od šipka i to je kao neki sastojak tog jela. Osim turskih jela, na štandovima su se šarenila i tradicionalna jela koja su specifična u mađarskoj, njemačkoj, srbijanskoj, ali i francuskoj kuhinji. Pa primali smo francuske bogete, pomfrit, francusku salatu. Ja sam pripremala francusku slanu pitu Kiš Loren, u pripremi je pomogla moja majka. Prvo se kora od jaja i brašna, kada se kora ispeče dodala se slanina i luk prženi i preko se stavlja pavlaka i za sedmdani sir gauda. Neizostavna jela na štandovima bila su svakako i ona rađena po receptima naših baka. Uštipke, sir, štrudlu, šapice, slatke kolače i tako dalje. Šta ste ti donijeli? Šta ste pripremali? Mi smo pripremali kuruze, sir i uštipke. Razna peciva, naravno ćevapi, za roditelje i nastavnike imamo vino. I jako smo se potrudili, roditelji i mi kao deca sa njima, da se što bolje potrudimo da bude jedan od najboljih štandova. Ove godine na Gastrofestu predstavili su se i učenici iz osnovne škole Dosite Obradović iz Doboja, kao i učenici ugostiteljske škole koji su predstavili jela iz francuske kuhinje. Pripremili su predjelo volovane, a pojasnili su i kako se priprema. Pa priprema se od lisnatog tijesta, tako što se i on osuši i onda se peče i mogu se puniti sa sirom, sa gljivama i slično. Ovo je šesta godina za redom da učenici osnovne škole Radoje Domanović uz podršku roditelja, učitelja, nastavnika, ali i cijelog rukovodstva škole obilježavaju Svjetski dan hrane. Od prošle godine ova manifestacija obilježava se kao Gastrofest. Djeca se raduju, pogotovo kad vidite evo nasmijana lica njihova i hrane u izobilju, slatkiša, raznih kuhinja i tako, vole da se kreativno izražavaju, tako da je jedna lijepa manifestacija danas i lijep gest svih koji su došli. Evo i roditelji, vidite, dosta roditelja je došlo da pogleda to kako izgleda i da možda uzmu neke recepte nove. Svi uzeli za temu nešto iz njemačke kulture, tako da smo se u posljednje vrijeme i na časovima dosta bavili tim temama. Obogaćivali smo naš vokabular svakako sa tematikom hrane, pića i ostalog, a tako smo onda simbolično i uredili naš sto, pošto u Njemačkoj postoji jako, jako duga, skoro 500 godina tradicija ispijanja kafe i jedenja kolača, što možete da vidite po našem stolu. Služimo dakle kafu i kolače kao jednu od jakih njemačkih tradicija koje su zadržane i dan danas. Svjetski dan hrane je međunarodni dan koji se obilježava svake godine širom svijeta 16. oktobra u znak sjećanja na datum osnivanja Organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu 1945. godine. Dobojska biblioteka je ove godine nastavila je sa aktivnošću besplatnog upisa đaka prvaka na dječje odjeljenje ove kulturne ustanove. Do kraja godine dječje odjeljenje Dobojske biblioteke posjetit će đaci prvaci. Prvi na upis stigli su učenici iz osnovne škole Sveti Sava.
Nakon obilaska biblioteke, prvačići kažu da im se sviđa ono što su vidjeli, te da se raduju što će se vratiti u ovu ustanovu kako bi podigli neku od svojih omiljenih slikovnica. Za mnogi od njih ovo nije bila prva posjeta biblioteci. Prije sam bila sa vrtićem. I šta ste radili? Isto smo čitali priče i nekad smo se malo zanimivali za knjige. Ja sam bila nekad u biblioteci. A kad si bio i šta si vidio tada? Tad sam vidio bajke, priče i druge stvari. A s kime si dolazio tada? Da, vrtićem. A jel ti možda čitaju mama i tata kod kuće? Samo ponekad. A šta ti tada čitaju? Ma neke bajke. A koja je tvoja omiljena bajka? Ma neki borilac. Ovdje smo bili i to je to. I šta ste vidjeli kad ste ovdje bili? Knjige. A koje knjige su ti omiljene? Šta voliš da ti čitaju roditelji? Priče za laku noć. Vidjela sam knjige. Evo, kakva je ta barka što je sada spomenula? Kako se zove? Ariela. Šta se radi? Šta, o čemu se radi tu bajci? Da nam i kratko ispričaš. Šta je tebi najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je kad se ono vrstica pretvorila u jednu princezu. Prvačići većinom ne znaju još da čitaju, pa im omiljene bajke i slikovnice čitaju mame, tate, bake ili deke. Raduju se mališani novom dolasku u biblioteku. Često ću dolazi sa roditeljima. Koje ćeš ti basne onda da te uzmeš da čitaš kući? Snježan. Snježan je 7 patulja. Mm-hmm. Zašto baš ne? Zato što hoću da Seki uzmem, pa što ona tu voli. Ja, a što ti voliš? Ponak. I ti možda neke junake iz crtanih filmova? Pa da. Koji ti omiljeni? Batman. Batman, zašto? Zato što ima šišmiša na sebi. Zato što je hrabar, ili tako? Da. Osim članskih karti koje đaci dobijaju, bibliotekari im organizuju program dobrodošlice koji predviđa obilazak ove ustanove. Obilazak lavirinta knjiga koji je jedinstven za Narodnu biblioteku Doboj. Nema svako lavirint knjiga. I imamo čak 2 lavirinta, veliki na odjeljenju za odrasle čitaoce i mali na odjeljenju za djecu do 14 godina. Zatim tu je, kao što rekoh, čitanje priče i to se uvijek trudim da bude interaktivno, dakle da uključujem i djecu u to čitanje, jer treba održati njihovu pažnju i treba im pokazati u stvari koliko čitanje može biti zanimljivo. Besplatno učlanjenje učenika prvih razreda dobojskih osnovnih škola dugogodišnja je praksa biblioteke u Doboju radi razvijanja čitalačkih navika kod djece od najmlađeg uzrasta. Članarina u Dobojskoj biblioteci za period od godinu dana iznosi 10 konvertibilnih maraka. Hrvatsko kulturno društvo Napredak organizovalo je u Doboju 3. po redu Gastrofest, na kojem su predstavljena tradicionalna jela. Osim jela bilo je meda, likera, ručnih radova, ali i besmrtnih gljiva. O čemu se u stvari radi, gledamo u nastavku. Pite, štrudle, maslenice, lukovice, punjene paprike, kukuruza, baklave, samo je dio bogate gastronomske ponude 3. po redu Gastrofesta u Doboju. Potrudile su se domaćice da pripreme brojna tradicionalna jela od kojih su neka pomalo i zaboravljena. Jedno od njih jeste rešedija, slatko jelo koje se pripremalo za svečane prilike. To je staro tradicionalno jelo čiji je proces pripremanja jako, jako spor. I treba puno strpljenja, ali na kraju je rezultat fantastičan. Dobijete tako zrnaste bijele granule i to se zove rešedija. Pravi se izvorno od pšenice koja se stavlja u vodu da navubri, da ukiseli, pa se poslije melje, pa ispire dok se ne dobije bijeli puder, eto kao brašno. Uglavnom se pravilo za svečane prilike, za bajrame kod nas muslimana, pa se pravilo za svadbe. Inače, bosanska ta jela stara, ona treba i puno ljubavi, treba i puno vremena, to nije brza hrana, to je hrana sa dušom i kad se kuha onako kako treba, onda uvijek bude super. Nema tu ono 15 minuta, pol sata, žurim, tu se ne žuri. Tu se stavi krčka i zaboraviš.
I presnac je jedno od starih tradicionalnih jela koga su spremale naše bake, međutim i danas se često nađe na jelovniku, naročito za doručak. Mlijeko, prašno, kukuruzno, mozita, sira, majmaka, jaja. To društvo to. Koje će doći ovdje na ovaj naš polje i zabaviti vas svojim nastupom. Predstavit će se igrama kojima bosanske posla. A u zadnje vrijeme se pravimo to sve. A radi se o hrvatskom kulturnom društvu napredak. Ja pravim, evo ih dolaze na sa ove strane. Ja i kad imam slavu, prijatelji, dame i gospodo, dobri moji vesni narodni pljesak za napredkovce iz Odžaka. To starinska jela društvo, Osim ukusnih jela, trpeze nema bez vezanih stolnjaka i krpa. Sa porukom i bez nje i danas su sastavni dio slava Božića Vaskrsa. Pokrije se krsni hljeb, evo imam i tu sve, jer pokrije se hljeb dok sjede gosti i očekuju da se postavi ručak. I onda kad domaćica skine taj milje sa krstom, onda svi gledaju kako je ukrašena česnica. I to je bio štos i to je ostalo i dan danas. Ja mislim nisam za to vješta, ali žene to toliko ukrase. Naprave pletence, naprave pšenicu, naprave četiresi. Mislim, sve zavisi od umijeća žene. Od hrane, likera, rakija, meda, sireva, ručnih radova do besmatnih gljiva. Sve je ovo bio dio Dobojskog gastrofesta. Ivan Mikić iz Orašja je za vrijeme korone počeo da uzgaja gljive. Najjednostavnija za uzgoje, kaže Bukovača, za mjesec dana bere se plodove gljive, dok je, na primjer, 3 mjeseca potrebno za uzgoj gljive šitake. Tu je i gljiva besmrtnosti. Ona je inače poznata kao gljiva besmrtnosti u Kini i u Japanu. Koristi se već preko 2000 godina, pronađeni su zapisi o njoj. Ona je jako tvrda kao drvo, tako da se ne može da jede kao, na primjer, vrganj ili bukovač ili nešto. Onda se uzme, suši se, pa se pravi čaj ili tinktura ili ekstrakt od nje. Eto, ja imam u ponudi, imamo čajeve i tinkture, pa eto, ko želi da proba, može doći na naš štand. A zašto je dobra ona besmrtnost? Ona je jako dobra za san, isto tako ima antitumorska svojstva. Ljudi koji idu na kemoterapije, da im olakša jel, taj period, da im bude lakše, da se imunitet vrati. Isto tako djeluje antistresno, ljudi popravlja raspoloženje. Treći gastrofest u organizaciji Dobojskog hrvatskog kulturnog društva Napredak okupio je 22 izlagača. Što ovih domaćih proizvoda i što hrani. A cilj ovog svega što mi radimo je to da bi nekako ove naše ljude koji žive na ovim prostorima zbližili, pokazali da mi živimo zajedno, da dišemo jednom dušom, da smo uvijek spremni jedni drugima pomoć. I da se to vidi u ovom gradu, jer grad Doboje inače poznat kao multikulturalni grad i prepoznatljiv u Bosni i Hercegovini. Gastrofest je održan na stadionu sportskih igara, a podršku organizaciji ove gastronomske manifestacije dala je gradska uprava Doboj. U novom kulturnom kutku u Doboju organizovano je druženje sa svestranim umjetnikom Markom D. Markovićem. Svi prisutni u kulturnom skloništu mogli su da se upoznaju sa njegovim djelima, ali i da čuju riječi više o umjetnosti i o njenom smislu u današnjem vremenu. Pisac, fotograf, ikonopisac, duborezac, a po zvanju oficir. Nevjerovatan spoj, reklo bi se, ali sve je to Marko D. Marković koji se predstavio dobojskoj publici. Književnost je centar njegovog umjetničkog stvaralaštva. Pored književnosti ističe i ikonopis. Autor je 60-tak ikona. Veliki je i ljubitelj fotografije. Pokušao objasniti kako je jedan oficir postao u stvari umjetnik. Imam te neki unutrašnji, da kažemo, svoj mehanizam gdje mogu da se isključim iz sveta u kom jesam dok radim. Naravno, ako treba nešto, pošto radim kao oficir i kao, aj sam malo i ozbiljno, kao major u vojsci Srbije, ali sa druge strane, nakon toga ja sam slobodan čovjek. Mislim, ne kažem da sam zarobljen ovamo u vojsci, ali sa druge strane, zaista ne može umjetno sa vojskom baš i ne korespondira. Tako da, ali može da se uklopi u smislu da sam od tog dela vojničkog uzeo tu disciplinu duha, tako da nemam taj problem u smislu kada, znate, kad književnici kažu nemam inspiraciju, pa eto tako, nisu objavili ništa 10 godina. Ne kažem da je dobro da se objavljuje na svakih 4-5 mjeseci, na pola godine, to je onda štancanje nečega, tu umjetnosti po meni nema. Za ozbiljna dela umjetnička potrebno je ozbiljno vrijeme, ozbiljan rad i ozbiljno nadahnuće, tako da
može se negde, da kažem, uklopiti. Predstavio je svoja djela, a kao najveću inspiraciju naveo je čovjeka, to jest ljudsku dušu. Pričao je o duhovnosti, duhovitosti, uticaju ruskih klasika na njegova djela, ali i o položaju i ulozi umjetnika u današnjem društvu. Nisam pesimista, zašto? Zato što opet vidim dosta lepih dešavanja, vidim dosta dobrih ljudi i umjetnika i ljudi koji se zalažu za kulturu i ovdje u Srpskoj. I to je vrlo zanimljivo, recimo meni od romana U sebi zatočeni koji je nagrađen u Republici Srpskoj Zvorniku na šestim drinskim književnim susretima, a soglasi za vašto što pravi zaista jednu sjajnu stvar, čini mi se, za Republiku Srpsku i za kulturu. Tu se nekako sve pokreće, taj neki kamen počinje se kotrlja u smislu moje književnosti i vrlo je zanimljivo da recimo u Republici Srpskoj sam dosta dobro prihvaćen. Druženje sa ovim svestranim umjetnikom organizovano je u kulturnom skloništu, novom kutku za kulturu u Doboju, namijenjenom za sve vrste umjetnosti. Za više od 7 mjeseci od kada je otvorilo vrata za sve umjetnike i ljubitelje umjetnosti, kulturno sklonište bilo je domaćin brojnih kulturnih sadržaja. Kulturno sklonište, kao i do sad, trudi se da ugosti jako kvalitetne ljude, jako kvalitetne umjetnike, sagovornike. A u narednom periodu imat ćemo još jednu promociju knjige. Najavljujemo jednu izložbu fotografije, ali to ćemo malo detaljnije, kada budemo imali tačno vrijeme i datum, definisat ćemo malo bliže. Kulturno sklonište se nalazi u ulici Kneza Miloša. Otvoreno je svaki radni dan, uključujući i dane vikenda od 17 do 21 čas. Sportsko-ribolovno društvo Bosna iz Doboja bilo je domaćin 8. po redu Varaličarskog kupa. Preko 100 ljubitelja ribolova iz zemalja bivše Jugoslavije okupilo se na ovom takmičenju. Put Trebavskog mjesta Bušletić na ušću rijeke Lukavice u Bosnu stigao je trocifren broj ribolovaca iz Srbije, Hrvatske i BiH. Okupili su se na 8. Varaličarskom kupu. Svoje vještine u ovom sportu pokazao i mladi ribolovac Nemanja Vidaković. Nije mu ovo prvi put da se takmiči, ima 14 godina. Ribarenje ga, kaže, opušta, iako mlad, pohvalio se svojim uspjesima. Samo 4 kile neki dan na varalicu udario. Gdje si ga ulovio? Dole, kod sebe u Rudanci. Koliko često ideš na pecanje? Pa idem svaki vikend, kada je raspust, idem skoro svaki dan i jet. Jel ima tvoji vršnjaka da su zainteresovani? Ima, ima. Jel je skup ovo sport? Pa, jest. Šta je najskupio? Pa, štapa i mašinice, to je to. U kategoriji do 16 godina takmičio se i 10-godišnji Ognjen Marinković iz Šamca. Pojasnio je koju ribu najviše voli da pece, ali se pohvalio i svojim uspjesima. Lovio sam zadnje jezara, ali najviše volim štuku, smuđa i soma. Zašto? Zato što njih je najljepši vat. Pravila takmičenja su da se lovi vještački mamcima. Cilj je da se upeca riba grabljivica veća od 10 cm i ulovljena u predjelu glave, što znači da su napale varalicu. Pobjednik je onaj ko osvoji najviše bodova, a koliko zavisi od vrste ribe koju ulove, jer svaka nosi različit broj bodova. Pravila su da se boduje sva riba, 1 cm, 1 bod. Štuka, som, smuđ se ocjenjuju sa 3 boda po centimetru. Varaličarin je izuzetna tehnika ribolova koja mnogo pruža ribolovcu. Nije statičan, kreće se, menja mamce, traži ribu, znači on ne čeka ribu, on traži ribu, jednostavno ispituje teren, proba varalice, jednu, drugu, treću, naravno zavisi šta lovi, da li je to, evo sad smo imali somića, on jednog lepog, pa može biti klen, može biti štuka, može biti bucov, može biti smuđ kao vrhunska varaličarska riba, a može biti i mrena koja se lovi i na varalicu i na žive mamce, jel? Tako da, jednostavno, stvar je izbora i ono ko što voli. Som, štuka, smuđ, bucov, bander i klen su grabljivice koje su mogle da se upecaju. Takmičarima je pošlo za rukom da najviše ulove klena. U prvih pola sata takmičenja Miroslav Malešević iz Doboja uspio da ulovi soma od 43 cm. Ribolovom se rekreativno bavi od malena. Stigao je sa svojim štapom na različite lokacije. Kaže da su rijeke u Srbiji mnogo ljepše za pecanje. Na Dunavu, Karavukovu, Apatinu, ove godine ako Bog da, u Čupriju. Znači, ljepše su vam rijeke. Da. Dobro. Koliko često ovako, sedmično, koliko puta idete u ribu? Kad imam vremena, sad, dva. Koji su najveći do sad bili ulov? Som, 16 kilo. Ja se bavim ribolovom od
Pa ne znam, 20 godina sigurno. Profesionalno ili rekreativno? Pa nema nikog od nas se bavi profesionalno, sve je to rekreativno u slobodno vrijeme. Je li skup sport? Pa znate kako, sve je više skup sporta, sve je manje hobi. Iz glumačkih voda u one ribarske uputio se u Bušletić iz Beograda Ivan Perković. Ljubav prema ribolovu ga još od malih nogu. Pecanje i pisanje učio je uporedo. Za njega je ribolov odmor za dušu. Nema tog psihologa koji može da vam pomogne kao što može da vam pomogne ribolov. Nema tog odmora boljeg nego aktivnog odmora na vodi. I tog druženja sa ovim divnim ljudima. Evo danas imamo ponovo preko 100 takmičara, ne znam tačno koji je broj, ali ovdje u Doboju je najveće takmičenje u bivšoj Jugoslaviji i u stvari ok takmičenje, ali mi dolazimo ovdje da se družimo. Dobojsko sportsko ribolovno društvo Bosna, koje postoji 6 decenija, bilo je domaćin i ovog 8. po redu Varaličarskog kupa, koji je okupio preko 100 ribolovaca. Pokušavamo da postaknemo druženje i to nam je prioritet. Ovo je revijalno takmičenje, revijalnog karaktera, tako da nastojimo da, kao što ste i vidjeli kroz ovu svu organizaciju, da nastojimo da sve više okupimo. Ovo ne traje samo danas, ovo već traje 3 dana kada gosti dolaze i kada kreće druženje. Tako da svi se uglavnom druže. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije bio je grad Doboj. Varaličarski kup otvorio je zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević. Iako je lov njegov hobi, oprobao se nekada davno i u pecanju. Još davni 80. godina i nekoliko puta sam tad, tih 80. bio u ribarenju. I interesantno, zaista, ali eto, ja sam se opredilio za lov. Je bilo možda nekog ulova, sjećate? Jeste. U to doba ja sam ulovio nekakvog škobalja. A kako bi sve prošlo mirno, bez incidenata i neželjenih događaja, zaduženi su bili članovi spasilačkog tima iz Doboja. Suorganizator na neki način, pružamo podršku ribolovačkom udruženju Bosna ovdje i na neki način da im pomognemo da se organizuje manifestacija, da svi ovi takmičari budu bezbjedni. To mi smo tu, naša uloga je da čuvamo i pazimo i da spašavamo, pa nadamo se da nećemo imati neki aktivnosti danas. Oni najbolji na kraju takmičenja nagrađeni su vrijednim poklonima. Najbolji u kategoriji djece do 16 godina bio je Aleksa Ostojić iz Doboja, dok je u seniorskoj grupi prvo mjesto osvojio Slobodan Malinović iz Ćuprije. Najveću ribu, soma od 105 cm, ulovio je takmičar iz Broda Zoran Đilas. Bilo bi to sve za ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Novo druženje zakazujemo za 7 dana u istom terminu. Doviđenja.